Mladići i devojke koji sa uspehom završe šestomesečno osposobljavanje dobit će mogućnost da odmah stupe u profesionalnu vojnu službu i kao oficiri roda avijacije u jedinicama ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane nastave letačku obuku i dobiju zvanje pilota. Zainteresovani kandidati prijave mogu da podnesu u centrima Ministarstva odbrane, šalterima pošte ili na portalu e-uprave. Konkurs je otvoren do 31. marta 2023. godine, a sve dodatne informacije o uslovima i načinu konkurisanja mogu se dobiti u Komandi ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane u Zemunu u glavnoj ulici broj 1 ili na brojeve telefona 011 30 74 128, 011 30 74 008 i 011 30 74 027.